Dobrodošli svima na ovaj video kanal. Ovaj video kanal predstavlja i daje vam nebeska ljubavna pisma koja su nam nekada i sada poslata od Gospoda našeg Isusa Hrista i od presvete Bogorodice, kako bismo se na pravi način pripremili za nebesko venčanje jagnjeta Božijeg. Danas predstavljamo reč Božiju koju je izgovorio Gospod naš Isus Hristos u Svetom manastiru Novog Jerusalima, Rumunije. Reč Božija na praznik Vaskrsenja Gospodnjeg 5. maja 2024. godine, duh svete i nebeske radosti, duh utehe dolazi sa neba na zemlju. Cela priroda treperi i učestvuje u radosti praznika Vaskrsenja moga, jer ja Gospod rečima usta mojih govorim odozgo sa oblaka i delim utešno uzbuđenje nad zemljom i svima sebi govorim. Hriste vaskrse, seti se neba i seti se zemlje, Hristos vaskrse. Na nebu i na zemlji je praznik Vaskrsenja. Hristos vaskrse. Ljudi i ptice pevaju pesmu Vaskrsenja Hristovog, a sva priroda drhti kao pre 2000 godina kada sam iznenada ja, Gospod, ustao iz groba i pojavio se živ, pošto su me jerusalimski starci osudili smrću na krstu i boravkom u grob 3 dana, da bih se tada pokazao vaskrslim i pokazao da sam Bog sin, istiniti Bog od Boga istinitog, i onda podići narod za mene, blagovjesnika Vaskrsenja moga i učenika iz naroda u ovome dan imam svedoke za sebe od jednog do drugog, da se snagom i verom sačuva istina da je Bog došao sa neba na zemlju i ostao sa ljudima 33 godine i javio se uskrsnuo iz mrtvih i proveo 40 dana pokazujući sebe učenicima, a zatim se vratio Ocu svome i ostao je na zemlji sa ljudima, pashalno jagnje, nova pasha, pasha Gospodnja, grlim u horu svetaca i anđela svuda oko naroda moje reči. Naroda Novog Jerusalima, moje nove građevine u čiju sredinu postavih novu vaskršnju trpezu, obnovljenu Vaskrs, koju sam obećao pre 2000 godine svojim učenicima, a za to sam morao da podignem pristojan narod koji bi mi ličio po veri, u ljubavi, po svetosti, da bih sa njima ponovo uspostavio nebeski život na zemlji, jer je čovek pao s neba sa svim nebeskim životom koji sam mu dao da živi i posluša upravo u vrtu nebeskom. A ja, Gospod, danas sam srećan što imam narod na zemlji sa kojim imam uskršnju trpezu i rajsku zabavu u usred roda ljudskog, i gle, tako se sudi svetu i njegovim delima, jer je ceo svet zaboravio nebo, zaboravio je sve, a ja danas radim preko ljudi svojih, radim da ponovo stavim raj na zemlju i da stavi svetu trpezu u vrtu nebeskom i da sedim sa svetima i anđelima za trpezom sa ljudima moje reči. Da budem jagnje na trpezi, nova hrana, pasha Gospodnja, ja grlim u reč Vaskrsenja narode i narode na zemlji da svi oni osete sveti ukus neba i povetarac svetog duha praznika moga Vaskrsenja, i gle, vreme Vaskrsa je sada, a ne kada bi čovek želeo da bude, ali kada se pokaže i kada se pokaže kao tada moje Vaskrsenje, za znak silaska nebeske svetlosti koja svedoči o mome Vaskrsenju, gle, ovaj znak je kod ljudi. Tako da istina i njeno mesto između ljudi i njegovog vernog pravednika, pastve pravoslavne, ona je neprijateljstvo u svako doba Antihrista, čovek bezakonja svojim ratom protiv Hrista, ali nebeski znaci posramljuju i čuvaju protivnika. Istina na svom mestu i vremenu pashe Gospodnje, pashalnog jagnjeta na hrišćanskoj trpezi do danas, šaljem zemlji i narodima vaskršnji pozdrav i svuda govorim, mir vam. Ljudi i jezici i narodi zemaljski. Hristos vaskrse, ja vam sam kažem. O, ispitujte sebe da li ste u veri, da li ste Hristovi verom, životom, portom, hranom, ljubavlju Božijom. O, ne zaboravite, Hristos je bio mrtav i vaskrsao i ostavio sebe na zemlji pashalnu trpezu, jagnje očevo za hranu hrišćanima, sveti red na trpezi i za trpezom, boli me nemudrost i neznanje Boga iznad ljudi, i zato dolazim na zemlju kao reč u ovo vreme. Dolazim da govorim ljudima iz sredine, naroda uzetog od sveta i pripremljenog od mene lepog, nebeskim životom, da opet ostanem s njim za vaskršnjom trpezom i da širim svoju vest po zemlji, da dolazim i da još uvek dolazim da pripremim zemlju i čoveka i nebo za one koje ću sabrati u red. Da me nad njima proslavi i da svedoči moj dolazak i delo njih kad niko ne očekuje da dođem. Obnova sveta dolazi. Dolazi,
jer je svet zaboravio sve na Boga i troši na zemlji u svakojakim ukusima i propadljivim zadovoljstvima zbog neznanja i nemudrosti. I gle, svi ljudi, svi zalutaju i ne zna se kuda idu, govorim narodima na zemlji i govorim im iznova i iznova sebi. Hristos vaskrse. Ne mogu da radim po čovekovoj volji, jer mene čovek nema za Boga. Ali dolazi brzim koracima, dolazi obnova sveta kako je napisano. Dolazi novo nebo i dolazi nova zemlja, dolazi nebo i nastanjuje se na zemlji za život neba nad ljudima. Šta znači nebeski život? To znači da čovek jede ono što sam mu dao na nebu kao hranu, a to znači da se pokorava Bogu i zakonima života i napušta smrt i njena dela i vodi svoje korake po mojoj reči. Kao što sam ovih dana učinio, postavljam nebo nad narodom svoje reči kojim donosim svoj dolazak i svoje priznanje i svoju najavu i svoj rad sa njim na zemlji. A posebno novu vaskršnju trpezu u sredini, jagnje očevo na trpezi za hranu naroda moga. Čoveče, o čoveče, obrati se Bogu. Gledajte na početak, gledajte bolje i više, jer kraj dolazi i sve vas završava. Okreni se k meni i traži mudrost nebeskog života na zemlji i ne služi više svome životu i licu i držanju, jer čovek koji brije svoj muški ukras sa lica svoga je gadost i prezir Bogu, tvorcu čoveka. A isto važi i za ženu koja zaboravlja svoju svrhu ostavljajući žensku odeću za mušku, ali je u Svetom pismu zapisano da je žena koja se oblači u muško odvratna pred Bogom, jer i ona skida sa glave ukrase i hoda. Otkriveni na podsmeh Bogu i anđelima Božijim, a duh bluda vuče čoveka ka grehu, ka slabostima, odvajanju od Boga i svetosti koja drži Gospoda u čoveku, a Gospod počiva u čoveku osvećenom za Gospode. Za mudrost sa neba na zemlji, čovekov pad ranije nije bio tako veliki. Padajući od vere usled napuštanja straha Božijeg, nosi jatav nad zemljom i nad ljudima i đavo sabira svoje sabranje, jer su svi ljudi neznabošci i po životu i po izgledu i više ne vuku ka Gospodu, oni ne vuče više ka nebu. Ne pucam više u ljude, ne pucam više, vi, sinovi Božiji, ali i vi, sinovi ljudski, slušajte reč Gospodnju. Najvažniji posao danju i noću među svim delima ljudskim jeste delo molitve. Druženja sa Gospodom, o sinovi. Kad je ovaj posao mali i manji i suvlji, gubiš malo po malo Gospoda i Gospodnju zaštitu nad sobom i tvojom državom kod Boga i onima na nebu, gubiš ljubav, jer ona pada do odvajanja od Boga, najteže greši na ljubav između čoveka i Boga. Kad ljubav pada, to se dešava zbog grešaka protiv života Božijeg u čoveku. Dela ljubavi čine život u čoveku slatkim i dragocenim. I čovek je srećan kroz Boga, koji obitava u čoveku, ali kada čovek nijem i nemaran duše u sebi, koliko Gospodu nedostaje takvom čoveku sa takva duša bolesna i potresena duhom večne pogibelji, i zato dolazim sa neba sa rečju na zemlju da probudim čoveka i neka izabere duh života, a moj govor u dane praznika Vaskrsenja je moj ljubav prema čoveku, ali moram da siđem sa neba duh ljubavi Božije na ljude. Jer čovek nema ljubavi, jer ima greh svog dela. Ja, međutim, dolazim i duvam na ljude duhom nebeske mudrosti da bi ga ljudi uzeli u sebe i da bi me našli sa mojim izvorom reči, jer gle, stojim gore na oblacima svoje slave i govorim ljudima i reci, vratite se u život, ljudi i narode. Hristos vaskrse. Dođite za njim. Dođi na nebo, jer ti nebo dolazi, dođi, na drugi dan Vaskrsa opet ću govoriti i opet ću deliti sa neba i opet ćemo pevati Hristos vaskrse i delit ćemo duh vaskrsenja nad zemljom. Sinovi, po celoj zemlji ja, Gospod, govorim na dan Vaskrsenja, Hristos vaskrse, Hristos vaskrse, Hristos vaskrse. Amin, amin, amin. Ovo je kraj današnjeg programa, neka vas Bog blagoslovi i čuva uz njegovo presveto srce, amin.